Bosna. Srami se onaj koji ima i prava i razloga da se uznosi i diči, a ponosi se i uprsa busaju, ponose se i uprsa busaju oni koji bi se sa hiljadu krupnih razloga morali sramiti. To je naša Bosna. U njoj, da bi stvari došle na svoja mjesta, čovjek najprije mora leći u grob. Živ čovjek u Bosni nema šta da traži. Cijel život u crnoj rupi poniženja, u mrtvoj tački opšte ignorancije. Da bi krenuo sa mrtve tačke, u Bosni čovjek najprije mora da umre.